Da li su hapšenja visokog policijskog službenika i još jedne osobe u Sarajevu početak novog procesa u slučaju Dženana Memića, tragično nastradalog mladića za kojeg roditelji tvrde da je ubijen? Zašto je tužilaštvo kantona Sarajevo tvrdilo da je riječ o saobraćajnoj nesreći, iako je sud dva puta presudio da saobraćajne nesreće nije bilo? Dobrodošli u Kontekst, ja sam Žana Kovačević. Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu jutro su uhapsili dvije osobe zbog sumnje za organizovani kriminal i ometanje istrage stradanja Dženana Memića, koje se desilo 2016. godine. Kako prenose mediji, uhapšeni su visoki policijski službenik Hasan Dupovac, bivši šef odsjeka MUP-a kantona Sarajevo za saobraćajne istrage, i Zijad Mutap, otac tadašnje djevojke Dženana Memića, Alise Mutap, koja je prisustvovala tragičnom događaju nakon kojeg je Dženan preminuo. 5 godina porodica nastradalog Dženana i njihov advokat tvrde da je mladić ubijen, a tužilaštvo kantona Sarajevo da je nastradao u saobraćajnoj nesreći, iako je kantonalni sud dva puta presudio da se takva nesreća nije desila. Šta je mogući epilog ovog slučaja koji već 5 godina uznemirava javnost u Bosni i Hercegovini, a porodicu drži u vrtlogu neefikasnog pravosuđa? Naši gosti su Muriz Memić, otac nastradalog Dženana, Ifet Feraget, advokat porodice Memić, i Elvedin Okerić, bivši predsjedavajući Komisije za bezbjednost kantona Sarajeva, koja je 2016. i 2017. istraživala ovaj slučaj. Gospodine Memić, prvo da krenemo od vas, vjerujete li da je ovo početak jednog novog procesa u slučaju Dženan Memić? Vi već 5 godina tvrdite da vaš sin nije nastradao u saobraćajnoj nesreći. Evo, uvod smo čuli da je i sud tako presudio. Pa evo, i pored svih dokaza, nakon 5 godina konačno smo dočekali ovaj dan da počnemo vjerovati u rad pravosuđa. Jer evo, s ovim potezom državno tužilaštvo je pokazalo da ima nade i vjere vjerovati u pravosuđe. Učinili su taj potez, veoma odgovorne ljude su uhapsili za ubijstvo Dženana Memića, znači Hasan Dupovac je odgovoran, Zijan Mutap je otac Alisin i on je dobro odgovoran. I evo, vidjet ćemo šta se dalje odvija, to će Ifet bolje objasniti, ali ja znam da je državno tužilaštvo uradilo ogroman posao, 5 godina i 2 presude koje su govorile da se ne radi o ubijstvu, znači Dalida Burzić je i dalje istrajavala na tome. Da se ne radi o saobraćajnoj nesreći, mislite? Da, da, mi smo ukazivali, donosili dokaze, oni nas nisu slušali, nikad ni nova glavna kantona tužiteljica nikad nije htjela da me primi, znači imala je priliku da je damo dokaze u ubistvu, međutim ona je i dalje istrajava na toj optužnici za saobraćajnu nesreću. Ali evo, vidimo s današnjim danom da to nije tako. Konačno svi sad shvataju da je žena ubijena. Da malo pojasnimo zbog gledalaca u regionu. Dakle, ova nesreća se desila 2016. Kantonalni sud u Sarajevu dva puta je oslobodio optužene za saobraćajnu nesreću od čijih navodnih povreda je Dženan preminuo i potvrdio da saobraćajna nesreća nije uzrok smrti vašeg sina. No, tužilaštvo je dva puta ulaže žalbu i na Vrhovnom sudu Federacije trenutno je žalbeni postupak. Jeste li vi kada dobili objašnjenje zašto se tužilaštvo tako ponašalo? Pa zato što federalno tužilaštvo od početka je na strani kantonalnog tužilaštva i Dalide Burzić. Kada sam bio na sastanku kod Zdravka Kneževića, tada glavnog federalnog tužioca, on je postavio 2 tužioca na predmet, Tihomira Jurku i Vladu Miškovića. Međutim, ja i Ife smo na prvom sastanku s njima vidjeli da i oni rade na zataškavanju. I prvi put je žalba uložena na Vrhovni sud, međutim Vrhovni sud je uvažio njihovu žalbu. Evo sada po drugi put, iako je prošlo više od godine da je predmet na Vrhovnom sudu, još nije donešena odluka konačna. Vidjet ćemo kakvu će sad odluku donijeti Vrhovni sud. Ali federalno tužilaštvo, ja sam davno rekao da su korumpirani, da su na strani kriminala, ali evo, doće sve dan da će se sve rasvijetliti ko je koga zastupao i kako. Gospodine Feraget, na koji način i zašto su značajna jutros izvršena hapšenja i kako su povezana sa slučajem Dženana Memića? Pa značajna su
zbog toga što potvrđuju sve navode iz izvještaja ad hoc tijela koje je radilo nadzor nad postupanjem pripadnika MUP-a kantona Sarajevo. Sjetit ćemo se koliki otpor je gospodin Milan Tegeltija, koji je tad bio, nažalost, na čelu VSTV-a, pružao ovoj vrsti nadzora, a za razliku od ovog slučaja, odobren je nadzor kada je bio, kada, vezano za slučaj Davida Dragičevića u Banja Luci. To vam samo pokazuje sa koliko neznanja i proizvoljnosti je visoko tužilačko, sudsko i tužilačko vijeće postupalo u ovom predmetu. Ovo je značajno i zbog toga što smo ja i gospodin Muriz Memić 24. maja 2018. godine sve ovo o čemu pričamo 5 godina jasno i glasno ja sam rekao gospodinu Milanu Tegeltiji i predsjedništvu Visokog sudskog i tužilačkog vijeća i to je ostalo bez bilo kakve reakcije. Naravno, ja nisam u prilici da iznosim bilo kakve detalje vezano za ova lica koja su danas uhapšena. Mislim da to ne bi bilo niti profesionalno, obzirom da sve blagodeti, pretpostavke, nevinosti uživaju i ova lica koja su danas uhapšena i imaju pravo, dakle to je univerzalno pravo, imaju pravo da se brane. Međutim, ono što ovaj slučaj razdvaja od ostalih slučajeva, kao i slučaj Davida Dragičevića, jeste da mi imamo više nego dovoljno dokaza o tome da su pripadnici MUP-a kantona Sarajevo i tužioci kantonalnog tužilaštva i federalnog tužilaštva Federacije BiH, dakle kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo, svjesno i namjerno pokušali da zataškaju ovo ubistvo. Kriminalci imaju drugačije kodekse. Tužioci koji su radili na zataškavanju ovih ubistava nisu ispoštovali bilo kakav moralni kodeks. Da ne govorimo o kodeksu postupanja tužilaca. Dakle, ovdje je stvar od početka bila jasna. Nažalost, trajalo je 5 godina. Lica koja su uhapšena dovode se u vezu sa onom inicijalnom fazom cijelog slučaja. Dakle, uviđaj takozvane saobraćajne nesreće koji nikad nije ni proveden u skladu sa zakonom. I ono što zabrinjava jeste da sadašnja glavna kantonalna tužiteljica i pored toga što je gospodin Muriz Memić u nekoliko navrata pokušao da ostvari kontakte s njom, je dala neke izjave koje sasvim jasno ukazuju da se radi o nekompetentnoj osobi. Između ostalog, ja sam više puta rekao kako je Ustavni sud Bosne i Hercegovine pao na ispitu kada je u pitanju Dženan Memić, slučaj Dženan Memić. Gospodine Feragić, samo da vas pitam jednu stvar. Kad ste sada rekli dakle, navodne saobraćajne nesreće i mjesta događaja i početka ovog čitavog procesa, danas je uhapšen otac Alise Mutap koja je bila na tom mjestu događaja. Ona nikada nije saslušana u tužilaštvu kantona Sarajevo, iako je očevidac. U policiji da, ali u tužilaštvu nije. Da li sad vi očekujete da će ona biti u svojstvu svjedoka saslušana možda pred državnim tužilaštvom? Pa ja ne bih sad licitirao o statusu Alise Mutap. Ja samo mogu potvrditi ovo što su mediji već prenijeli, a to je da je otac Alise Mutap, Zijad Mutap, danas uhapšen i da je Alisa Mutap ključni svjedok ovog događaja. Gospođa Sebija Izetbegović ima vrlo jasne informacije kada je u pitanju vještačenje Alise Mutap i ono što je svakako frapantno jeste da je kantonalno tužilaštvo nakon što je dobilo vrlo jasan nalaz našeg uglednog vještaka profesora doktora Abdulaha Kučukalića koji je isključio amneziju, odnosno ukazao na mogućnost samo fragmentarne, vrlo kratkotrajne amnezije i nakon toga se onda sjećanje vraća i tako dalje. Nakon što je doktor Kučukalić isključio tu amneziju, tadašnja glavna tužiteljica Dalida Burzić i kantonalno tužilaštvo kantona Sarajevo je po svaku cijenu insistiralo na toj amneziji i nakon toga u drugom timu između ostalog su bili uvaženi doktor Kemal Dizdarević i doktorica Sandra Vegar Zubović. Doktor Kemal Dizdarević je isključio mogućnost da se ovdje radi o amneziji iz vrlo jasnog i logičnog razloga, a to je
da amnezija nije klinička slika, nego je amnezija dijagnoza, a u ovom predmetu nemate apsolutno niti jedan medicinski dokaz koji bi mogao ukazati na mogućnost amnezije. Tada je gospođa Sebija Izetbegović imenovala treći tim koji je utvrdio da je Alisa Mutap morala imati amneziju. To je ono što treba sve skupa da nas zabrine. Ja mislim da će tužilaštvo BiH najprije otkloniti ovu dilemu sa amnezijom, a nakon toga odlučiti o statusu Alise Mutap u ovom predmetu. Gospodine Okerić, vi ste bili predsjedavajući komisije koja je 2016. godine istraživala propuste kantonalne policije i ta komisija, odnosno njeno ad hoc tijelo, došlo je do saznanja da su bivši policijski komesar Vahidin Ćosić i još pet policijskih službenika, kako je stajalo u tom izvještaju, davali lažne informacije i prikrivali dokaze, zbog čega je Ćosić poslije i smijenjen. Do kakvih je još nalaza došlo ovo ad hoc tijelo i komisija koju ste vodili? Skupštinski nadzor koji je Komisija za sigurnost provela 2016. godine, to vam otprilike izgleda ovako. Gdje god ne postoji efektivni nadzor i kontrola, jednostavno u funkciji se javljaju devijacije. Mi smo analizom pokretanja skupštinskog nadzora u slučaju Dženan Memić utvrdili niz nelogičnosti jednog besmišljenog sistema gdje su policijski službenici kantona Sarajevo bili članovi nezavisnog odbora koji se bavi nadzorom nad zakonitošću rada policijskog komesara i ocjenjuje ga. Znači, zamislite policijski službenici da ocjenjuju svog nadređenog. Zatim, drugostepeni organ koji je rješavao žalbe policijskih službenika po prvostepenim odlukama, rješenjima, je imenovao policijski komesar. To najbolje govori ona narodska izreka kadija te tuži, kadija te sudi. To je bio jedan besmisleni sistem bez ikakve kontrole i nadzora koji je jednostavno morala je doći jedna ovakva situacija kao što je Dženan Memić. Samim tim se pokazuje opravdanost skupštinskog nadzora. Gospodine Okeriću, šta su bili nalazi još ove komisije, odnosno njenog ad hoc tijela kada je u pitanju slučaj Dženan Memić? Možete li se sjetiti, doduše bilo je prije 4-5 godina? Komisija za sigurnost je svojom analizom inicirala pokretanje disciplinskog postupka i odgovornosti policijskog komesara. Nezavisni odbor tadašnji je proveo taj postupak disciplinske odgovornosti, dokazao da je policijski komesar kriv za davanje netačnih podataka kada je u pitanju slučaj Memić. Zatim, policijski službenici koji su obuhvaćeni skupštinskim nadzorom, na neki način analiza, odnosno nadzor je pokazao da su nesavjesno i neprofesionalno postupali u obavljanju svojih dužnosti. Nisu ispoštovane procedure saslušavanja svjedoka i tako niz nekih procedura koje su kršene. Znači, nije bilo krivične odgovornosti, samo disciplinske sankcije? Kantonalno tužilaštvo u jednoj svojoj obavijesti izvijestilo Komisiju za sigurnost Skupštine kantona Sarajevo, gdje je kazalo da za ova djela koja su počinili policijski službenici, da to nisu krivična djela, već da su to djela teže povrede službene dužnosti i da treba da se provede disciplinski postupak. Međutim, imamo još jedan apsurd gdje je unutrašnja kontrola uprave policije upravo potvrdila navode Komisije za sigurnost i kazala da je ta analiza osnovana, ali zbog zastare postupka on je obustavljen. Faktički, ovo što je advokat Feraget kazao, znači, ovdje je bilo svjesno prikrivanje krivičnih dijela kada je u pitanju institucije za provedbu zakona. Gospodine Memiću, od kako se desio ovaj događaj u kojem je Dženan stradao, tvrdili ste da znate ko je ubica, ali to nikada niste javno rekli.
Da li ste zbog toga trpili pritiske? Pa to mi IFET rekao, naučio mi neke stvari, da to ne smijem nikad iznijeti u javnost, to treba institucije da urade. Evo, pošto nikad Sabina Sarajlija nije htjela da me primi, imala je priliku, međutim, sada će to uraditi državno tužilaštvo. Otvorili su istragu za organizirani kriminal, samim tim će doći istraga za ubijstvo. U tome i saznaće javnost imena i vidjet ćete kako je urađeno, na koji način. Mi to znamo od početka i zato nismo odustajali. Nismo se mogli pomiriti s tim da znam istinu, a da stanem. Znate li šta se desilo sa krivičnom prijavom koju ste podnijeli također državnom tužilaštvu protiv 45 osoba, među kojima je i bivša glavna kantonalna tužiteljica, sada sutkinja suda Bosne i Hercegovine, Dalida Burzić, koju ste već spomenuli? Pa oni sada rade po toj krivičnoj prijavi. Evo, ova dva lica su uhapšena po toj krivičnoj prijavi. I u njoj je i Dalida Burzić, i Vahidin Ćosić, i Džafer Hrvat, i Nurija Mehić, i to je četiri fudbalska tima, ja imam nabrojati s te krivične prijave. Radi se po njoj, to je ta krivična prijava po kojoj je državno tužilaštvo otvorilo ovu istragu. Gospodine Feraget, šta se u pravnoj proceduri dalje može očekivati u ovom slučaju? Kakav je predviđeni slijed događaja? Ono što bi praksa recimo propisala? Pa evo, zaočekivati je da će ova istraga po mom dubokom ubjeđenju biti i proširena obzirom na sadržaj i kvalitet dokaza koji stoje na raspolaganju tužilaštvu BiH. Ono što zabrinjava je sasvim sigurno da su maltene svi ovi dokazi stajali na raspolaganju i kantonalnom tužilaštvu kantona Sarajevo. Naša zabrinutost je utoliko veća kada analiziramo sve ovo što je rekao malo prije gospodin Okerić, koji je bio na čelu Komisije za sigurnost Skupštine kantona Sarajevo, koja je odradila jedan herojski i častan posao. I potom vidimo koliko su značajni pojedinci. Dakle, svi pojedinci zajedno su značajniji od bilo koje političke stranke, pa rekao bih i bilo koje vlasti. Dakle, pokazuje se karakter pojedinih ljudi i pokazuje se nedostatak karaktera kod onih u koje smo svi zajedno vjerovali. Ja želim da vjerujem da će istraga biti proširena u odnosu na sva ona lica koja su povezana sa očiglednim zataškavanjem jednog ubistva. Vjerujte, u prvoj analizi dokaza, a evo ja i gospodin Okerić smo sarađivali kada je radila ta komisija i još neki ljudi koji zaslužuju svaku pohvalu za svoj profesionalizam, hrabrost, odvažnost. Već smo tada znali otprilike šta će se desiti. Žalosno je što je ovaj sistem toliko trom. Ja bih danas mogao postaviti samo 5 pitanja i glavnoj kantonalnoj tužiteljici tadašnjoj, a i sadašnjoj Sabini Sarajliji, na koje ne bih mogao dobiti ni jedan odgovor osim čutanja. Pitao bih otkud vam ideja da je to kombi Ljube Seferovića, jer nemate ni jedan dokaz da je taj kombi povezan sa bilo kakvom nesrećom. Otkud vam komadi stakla, ako imamo snimak da su farovi kombi vozila čitavi, a mi znamo ko je od policajaca podmetao te komade stakla, a ko je bacao one komade stakla koji su mogli poslužiti eventualno kao dokaz. Zatim bih pitao gospodina Hamzu Žuju zašto nije ostao pri svom zapisniku koji je sačinio nakon obdukcije i zašto je tadašnji načelnik MUP-a kantona Sarajevo sugerisao svojim službenicima da se ovdje radi o ubijstvu, pa kako je onda došlo do toga da gospodin Džafer Hrvat, koji nema veze sa ovim slučajem saobraćajne nesreće, zato što to nije njegova nadležnost, kako je došlo do toga da upravo on podnosi izvještaj o saobraćajnoj nesreći. I konačno, zašto je Dalida Burzić u maju 2016. godine reagovala zbog navodnog lažnog iskaza pripadnika MUP-a kantona Sarajevo, a vezano za ono što mu je saopštila Alisa Mutav. Naime, taj službenik MUP-a kantona Sarajevo je imao priliku da obavi razgovor sa Alisom Mutav 9. februara
u ranim jutarnjim satima ispred kuma i treba ga pitati zašto nije u svojoj službenoj zabilješci napisao pravu istinu, a to je da mu je rekla da ih je napao neko sakriven iza drveta. Međutim, u svojoj izjavi kad je saslušavan 10.3.2016. onda je on napisao kako mu je Alisa to rekla, ali u prvoj službenoj zabilješci je rekao kako se navodno radi o saobraćajnoj nesreći. Onda je Dalida Burzić pokušala da problematizira te njegove izjave od 9.2. i 10.3.16. tako što je rekla da je on svojim izjavama odveo tužilaštvo u pogrešnom smjeru, a već 7.3.2016. godine kantonalno tužilaštvo kantona Sarajevo je otvorilo istragu zbog krivičnog djela ubijstva. I sama Dalida Burzić je meni, gospodinu Murizu Memiću, 15.3.2016. godine rekla da je Dženan ubijen, ali da je to bila jedna tuča koja je eskalirala. E sad zamislite glavnu kantonalnu tužiteljicu koja vam saopšti takvu informaciju, a ne kaže vam koji je izvor te informacije. Prema tome, očigledno je da je Alisa Mutap saslušana, ali na jedan neformalan način u kantonalnom tužilaštvu, jer jedini živi svjedok ubistva Dženana Memića je Alisa Mutap. E, gospodine Feraget, sad ću vas samo na tren ovdje prekinuti. Na upit Al Jazeere da li će pokrenuti proces suspenzije sutkinje Dalide Burzić iz Visokog sudskog i tužilačkog savjeta, danas nam je odgovoreno da kancelarija disciplinskog tužioca, kako su naveli, nema informaciju od suda ili tužilaštva da se vodi istraga protiv bilo kojeg nosioca pravosudne funkcije, pa da tako nema zakonskog osnova za suspenzijom Burzićeve. Gospodine Okerić, ovaj izvještaj koji smo spominjali da je radila komisija na čijem čelu ste bili, predstavljen je javno u Skupštini kantona nekad početkom 2017. ali prije nego što ste došli za skupštinsku govornicu, bilo je otvorenih pokušaja da se to spriječi i da vi tada taj izvještaj ne pročitate javno. Ko je to pokušao i na koji način? Samo kratko, molim vas, približavamo se kraju emisije. Lično sam doživio da ovaj sistem obeshrabruje i demotiviše, da ljude prepada na svaki način da ne rade u skladu sa svojim promišljanjima, u skladu sa propisima, kako bi ih obeshrabili i na neki način učinili podobnije. Kada je u pitanju skupštinski nadzor, kantonalno tužilaštvo je meni tada došlo na vrata da spriječi objavljivanje tog skupštinskog nadzora koji je proveden. Ja sam to odbio i na Skupštini kantona Sarajevo sam podijelio sa ostalim zastupnicima izveštaj ad hoc tijela gdje su realno utvrđene nezakonitosti i nepravilnosti određenih policijskih službenika. Evo i na kraju krajeva to je i unutrašnja kontrola priznala, međutim, apsurd da bude veći, ona je pojedine i unaprijedila. Iako je priznala da su pojedini policijski službenici odgovorni, ipak su ih unaprijedili. Ja sam ubijeđen, duboko sam ubijeđen da se boriti da se uvijek boriti isprati, da samo kada se ljudi bore, ostaju neponiženi. To je pokazao i naš Muriz Memić i sa svojom porodicom. Ono što mogu na kraju da kažem, a to je da apelujem na sve institucije za provedbu zakona, da povećaju stepen pravne sigurnosti naših građana. Bez obzira na kojoj funkciji ko bio, on mora odgovarati ukoliko radi nezakonito. Lično ću se boriti za vladavinu prava i za veći stepen pravne sigurnosti. Gospodine Feraget, evo pred kraj, slučaj Memić uvijek ste povezivali sa slučajem Davida Dragičevića u Banja Luci koji je također stradao pod nerazjašnjenim okolnostima. Da li očekujete tu neke pomake? Pa Dženan Memić i David Dragičević su braća blizanci. U pravnom pogledu, dakle, to su dva slučaja koja su jedinstvena iz razloga što posjedujemo apsolutno sve one dokaze koji nam daju za pravo da su tužioci u Banja Luci pokušali, još uvijek pokušavaju da zataškaju jedno očigledno ubijstvo, a dokazi iz predmeta David Dragičević zorno pokazuju i sadrže okolnosti koje ukazuju na moguću povezanost pripadnika MUP-a Republike Srpske sa Davidovim nestankom i njegovim ubijstvom. Dakle, ja očekujem da tužilaštvo Bosne i Hercegovine preuzme i ovaj slučaj, čak šta više
mogao bih reći i zahtjevam, zato što je vrlo jasno zakonom propisano da slučajevi čije posljedice prevazilaze granicu entiteta, a ova dva slučaja su davno prešla granice Bosne i Hercegovine, obzirom da je gospodin Inzko u nekoliko navrata čak i u Vijeću sigurnosti govorio o zataškavanju ovih ubistava. Dakle, očekujem da tužilaštvo BiH ne samo preuzme predmet Davida Dragičevića, nego preuzme obje istrage, jer neprirodno je očekivati da oni koji su radili na zataškavanju ova dva ubistva sada istražuju ta ubistva. Na ovaj način otvaramo jednu drugu priču koja je jako bolna, a to je priča o Bosni i Hercegovini kao državi neistraženih ubistava. Dakle, imate veliki broj ubistava, od ubistva uvaženog gospodina Joze Leutara, pa onda ubistva akademika Ređića i tako dalje, pa ubistva sarajevskih policajaca. Dakle, novinari su ključ svih ovih slučajeva, ne samo mi koji radimo u pravosuđu ili vezano za pravosuđe, nego i novinari koji moraju zahtijevati blagovremene i tačne informacije od svih tužilaštava, a ne pomiriti se nikad sa onom informacijom istraga je u toku. Nama je Dalida Burzić rekla da je istraga u toku. Vidimo da smo 5 godina izgubili zbog istrage koja je očigledno bila lažna i zasnovana na podmetnutim dokazima i nezakonitim dokazima, uz napomenu da je ovdje veliki broj dokaza sačuvan u onoj mjeri koliko nama treba, iako su neki video snimci uništavani, i to je bilo predmet nadzora Skupštinske komisije. Mislim da je to sve dovoljno zadokumentovano, tako da nema nikakve brige oko budućnosti ova dva predmeta. Samo je pitanje spremnosti tužilaštva BiH da preuzme ta dva slučaja, jer nakon ova dva slučaja sasvim sigurno neće nam trebati reforma pravosuđa, a kako to kaže stara latinska izreka, justicija nemini neganda est, dakle pravda ne smije nikome biti uskraćena. Svi zajedno, kao što reče gospodin Okilić, moramo svi zajedno, dakle, da se potrudimo da se taj stepen pravne sigurnosti građana digne ne na viši nivo, nego na maksimalno visok nivo, jer onda će nam politika postati nebitna. Gospodine Feraget, hvala vam puno. Došli smo do kraja ove emisije. Gospodine Memić, gospodine Okerić, hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala. Bio je ovo kontekst. Hvala vam što ste bili sa nama. Do gledanja.